večer, pratite posljednje izdanje plenuma za ovu sezonu. Kako smo sa najbitnijim dokumentom za državu dobili enormno povećanje plaća političara? Može li nepravda biti ispravljena? Je li podebljanje novčanika onih sa i onako previsokim plaćama jedina mjera borbe protiv inflacije? Kako do sistemskog rješenja, ali i političke kulture solidarnosti sa građanima i realnim sektorom? Kako bi trebalo raspoređivati novac poreznih obveznika? O ovim pitanjima sa našim večerašnjim gostima Zukan Helez, zastupnik SDP-a u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Gospodine Helez, dobroveče i hvala što ste došli. Hvala vama na pozivu i dobroveče vama i gledalci. Gospodin Jasmin Emrić, zastupnik Nesa u Zastupničkom domu Državnog parlamenta. Dobroveče i vama i hvala što ste se urazvali na našem Dobro Dobroveče, hvala na pozivu. Prije samog razgovora u temu nas kao i obično uvodi kolegica Azra Pašuka. Nevo primog. penzionerima povećano primanje za 30-ak, a parlamentarcima i ministrima za 500-ina konvertibilnih maraka. Ako znamo da najniža penzija jedva prelazi 400 maraka, onda je jasno u kakvom društvu mi živimo. Tegeltija će dobiti, ne znam, 500-600 maraka, a državni službenik možda 50 ili 100 maraka. Delegat Denis Bečirović koji je glasao protiv pokazao je zapisnik sa sjednice vijeća ministara koje je jednoglasno donio odluku o osnovici jednako je za sve. Smatram da je to neviđeni čin drskosti, bahatosti i bezosjećajnosti. Možemo ga zaustaviti ozbiljnim sistemskim mjerama i pristupom ili eventualno ublažiti nekim sadaka pristupom da dajemo po 500 maraka narodnog novca u humanitarne svrhe. Predlažem da izaberemo ozbiljan i sistemski pristup, a to znači da zaustavimo, a imamo te mehanizme, ovo sramotno povećanje plata državnim funkcionerima. Ipak postoji zapisnik koji potvrđuje da su i zastupnice naše stranke i SDP-a bile suzdržane kada je Komisija za financije razmatrala prijedlog zakona o budžetu i kada je SDA predlagala diferenciranu osnovicu. Pitali smo Nadu Mladinu zašto suzdržana. Na sjednici kod te tačke u prvom čitanju nije bilo diskusije. Ako u klubu kojem pripadam nije bilo moguće dogovoriti se o tome, ne vidim da to Komisija za budžet može mijenjati. Svako treba da glasa prema svojoj savjesti. Ostaje pitanje, treba li jedini instrument za borbu protiv inflacije biti nikad puni budžet. Usred najgore inflacije u historiji zemlje, vlast je zaštitila standard samo sebi. I takva nemoralna odluka prošla je i vijeće ministara, i predsjedništvo, i oba doma državnog parlamenta. Sad navodno imamo sastav predsjedništva 2 naprema 1 u korist takozvane građanske Bosne i Hercegovine. U toj konstelaciji sva trojica su podržala od vjeća ministara pripremljen budžet. Nisu imali zamjerke, nisu se pozivali na moje, tvoje, njihove, naše. Dakle, 3 naprema 0 za njih koji stoluju, 0 za masu koja kliče. Iz mase i vapaj. Pomozite barem ljudima koji su u najvećoj nevoj. Pozivamo parlamentarce da 500 konvertibilnih maraka uplate u humanitarne svrhe i tako pokažu solidarnost sa BH građanima. Bakir Izetbegović najavio je da će razliku u primanjima usmjeriti humanitarno i da će zatražiti od SDA dužnostnika da učine isto. Ja nisam dobio veću plaću. Ja nikada nisam primio plaću onako kako je ona nominalno zapisana. Dakle, nikada. Ja nijednom nisam dobio veliku plaću i neću govoriti koliko sam davao od svoje plaće. To će ostati moja tajna. Da li je poraz države da građani i nevladina udruženja mole političare da nezasluženu povišicu vrate onima koji ih svakodnevno uplaćuju i tako ispadnu dobrotvori? To treba svakako podržati, inicirati, nametnuti kao e, dio političke kulture, dakle da svaki poličar koji dobiva više sredstava iz zajedničke, dakle, kase građana, odnosno ovaj, od novca, finansira se slučaj od novca poreznih obveznika, da taj poličar ima moralnu, etičku, političku e, odgovornost, dakle, da daje svoje zajednice. Međutim, to nije strateško, nije sistemsko rješenje. Pravo rješenje je bilo zaista da se e, politika sada solidariše sa građanstvom, sa privrednicima i da barem simbolički ispusti sebi plate. Umjesto spuštanja i onak tako basnoslovnih plata, njihovo povećanje, linearno svima i sve po zakonu. Da budemo do kraja jasni, dobra vijest je da je konačno stavljena tačka na privremeno finansiranje, da je Bosna i Hercegovina dobila najvažniji dokument potreban za rad državnih institucija i da će biti povećane niske plate više od 20.000 policajaca, vojnika i državnih službenika. To povećanje nikome ne bi trebalo da predstavlja problem. Problem su političari koji najviše imaju, najmanje rade, ne mare za socijalnu nepravdu koja razvara ovo društvo i potpuno su otuđeni od građana koji jedva sklapaju kraj s krajem. Ja neću da neko mojim parama a, daje humanitarnu pomoć. U ovoj državi apsolutno radi se sve na tome da ljudima koji su Da kažem, na nekom aristokratskom sloju bude još bolje, a ljudima koji su proseke, koji su ispod proseka, da bude sve gore i gore. Oni da sebi podignu, ne znam koliko njima je malo. Njima nikad nije dovoljno, a mi smo navikli da živimo ko bjede. Koliko za građane ne mare, pokazali su i povećanjem iznosa za gorivo, za službene potrebe, dok političke volje za ukidanje akciza nemaju. Objave na društvenim mrežama nisu dovoljne. Javnost treba pritisnuti vlast da izmijeni sramnu odluku i ponudi sistemsko rješenje. To zašto ste nije išlo sa amandmanima? Pa mislim... Ima veću pravnu snagu. Zašto se nije išlo sa amandmanima koji onda učine Da imate neusaglašne tekstove budžeta, sadržaja budžeta na, na predstavničkom domu i na domu naroda i onda ide takozvano usaglašavanje i onda nemate plaće ni u julu ni u augustu, ovaj, povećane za ove kategorije ljudi, dakle mi, mi smo tu išli ziharaški da se dođe do budžeta, a zatim ćemo se odreći od ovoga što je ovaj, višak i predložiti zakon koji će to definitivno sistemski riješiti. Da se donese sistemsko rješenje ima još vremena do kraja ovog mjeseca i dok se ne isplati plata sa novom osnovicom. Ako se ne izmijeni zakon o platama i umanji koeficijent za obračun plata funkcionerima, sve će ostati na jeftinim populističkim izjavama. Kako trenutno stvari stoje, četiri delegata u klubu Bošnjaka Doma naroda dostavila su prijedlog. Isto je učinjeno i u drugom domu. Međutim, prijedlozi nisu istovjetni i trebat će vremena za usaglašavanje. Zakonom koji je u proceduru uputio Denis Vizdić anulira se povećanje plata političarima i zastupnicima, a svi ostali državni policijski službenici i vojna lica dobili bi i zasluženo povećanje plate Dok čekamo hitne sjednice oba doma da poprave štetu, u saglase i u svoje pravične rješenje, za kraj ovog priloga ostavili smo korpus delikt račun iz restorana u zgradi državnih institucija. U kakvom svijetu žive naši političari sa primanjima od 5 do 7 i više hiljada maraka i kakve cijene oni plaćaju uz prigodan komentar na društvenim mrežama. Obavezno posjetite Aščinicu, složna braća u Sarajevu. Imaju povoljne cijene. Laku noć. poštovani gledatelji, razgovaramo večeras o plaćama naših državnih parlamentaraca, ministara i članova predsjedništva. Uvaženi gosti, dakle, evo, šta ćete vi sa tih vaših 500 maraka, odnosno 500 maraka novca građana koji prema svemu sudeći za sada će ipak u vaše džepove, gospodine Keles? Pogledajte, iako nisam glasao i smatram da ova vladajuća koalicija, svi oni koji su ovo izglasali, obzirom na ono kakva je trenutna situacija u Bosni i Hercegovini. Znam poslije ovoga da će me neki portali koji su režimski nazvat i komunistom i titoistom, ali ovo sve treba na goli otok. Da malo osjeti kako onaj kamen tamo udarati jedan od drugi, ali kad džaba radite. Jer ovo je stvarno bez obrazlog. Ovo je karcinov morala u bosansko društvu, vjerujte. I to odnosi se na vladajuću većinu. Ja lično, malo je to neprijatno govoriti. Odmah sam potpisao ugovor sa jednom predivnom djevojčicom od ratnog vojnog invalida koji je preminuo. Ostali su krediti i nisam počeo ni primat. Ovaj, to ja sam, a već imam od ranije sedmeru, znači ovo je osmo djete koje pomažem. I bez ovoga što je Baki rekao i bez ovog povećanja, to je sve bilo prije, a sad sam dodao i dodaću još nekoliko djece. E, imao sam ja ovaj, malo teže djetinstvo, što se tiče te materijalne situacije, roditelji su radnici, ne stidim se toga, time se ponosim, potičem iz poštene radničke porodice, radio sam teške poslove da bi završio fakultet i da bi sebi obezbijedio bolji položaj. I zato imam empatiju, imam osjećaj prema, prema tim socijalno ugroženim kategorijama. Ali nije to rješenje. Evo, čuli smo i u prilogu, naši građani kažu ne želimo da se u humanitarni svrh je svrti, novac, daje naš novac. To bi trebao biti neki jel, drugi novac. E, gospodine Emriću, uh, I danas je izašla informacija da ste vi uputili jednu, također jednu inicijativu da bi se te plaće, najveće plaće zastupnicima i delegatima ne obračunavaju po ovoj osnovici. Koliko je izvjesno da će to proći? Šta mislite? Šta će se desiti? Ja se nadam da će biti dovoljan broj zastupnica i zastupnika i u predstavničkom domu, ali i delegata u Domu naroda koji su protiv povećanja plaća izabranim i imenovanim licima, jer čuli smo velik broj stavova političkih stranaka da su protiv tog povećanja. Ako to bude zaista tako, onda ovi prijedlozi koje imamo mogu se usaglasiti i u roku od 30 dana, ali i u kraćem roku ova situacija se može razriješiti na način da ograničimo primanje, da, ograniča, da ograničimo povećanje plaća izabranim i imenovanim licima, odnosno funkcionerima. E, tako što ćemo ih izuzeti od primjene na osnovu zakona o plaćama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine. E, takvu smo praksu već imali 2009. godine kada je u zakon o plaćama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine uvršten novi član koji je izuzeo određene e, e, izabrane i imenovane zvaničnike od povećanja odnosno vratio ih na osnovicu iz 2008. godine. Mnogi u konkretnom slučaju su... to se može učiniti i u ovoj situaciji jer imamo budžet, budžet je usvojen, mi zastupnici nismo mogli predložiti budžet, ali možemo sada predložiti i usvojiti izmjene i dopune zakona o plaćama koje će ograničiti povećanje plaća izabranim i imenovanim licima. E, ono što je zaista činjenica jeste da je to Budžet, najvažniji državni dokument. I evo svi se nekako time, pa možda pravdate ili objašnjavate. No, činjenica isto tako je da ste vidio zakonodavnog tijela. Kako je moguće da ne možete djelovati u nekom realnom roku i ne dozvoliti to? Bilo je vremena, to stoji na vijeću ministara već, ne, već neko vrijeme. Objasnem, ne, nije bilo vremena. Dužim se da objasnim građanima kako, kako to čitava procedura ide. Znači, prvo se usvoji fiskalni okvir, ide presjedništvo, predlaži budžet. Znači, to su Željko Komšić, Milorad Dodik i Šefik Džaferović. Oni su jednoglasno predložili budžet i sve su ovo znali. Nijedan nije reagovao. I zašto niko njih ne pita? Oni su jedni od ključnih krivaca. Oni su to usvojili, glasali i prošlo je dalje. Zatim, ovaj, vijeće ministara je odluku, pazite, ovdje imate osnovicu i koeficijent. Osnovica je svima jednaka, a koeficijenti su različiti. Ovo niko nisam čuo da je objašnjavao da to je ključ. Znači, koeficijenti su u zastupnika 8,4, u presjedavajućeg 8,7, ne znam, pa do 9 ide, a ovi službenika 4, pa to ide i kod vojnika, ne znam, do 1,5 i koliko. I po tome se razlikuje plata. Umjesto da uđu u koeficijente, tamo gdje su različiti i da se fokusiraju na koeficijenti koji određuju platu nama zastupnicima, ostale nikog ne diraju, samo nama smanje za onaj iznos, i da ostane na istom plata. Što na istom? Zato što po Ustavu član 9 a stav 2 kaže da se ne može u tekućem mandatu smanjivati izabranim zvaničnicima plata, odnosno funkcionerima, ne može se smanjivati, Ali znači mi bi manjili koji da ostane plata ista, a svima ostalim bi povećali. I to oni su mogli da naprave da ne bude 80 maraka policajcu ili onom ovaj pripadniku SIPA -e i tako dalje, mogli su da kažu da je po 200 za ovu sumu što je povećano zastupnicima od 500 maraka, to kad se sve ovaj mjesečno pa godišnje, oni su mogli još da dodaju povećanje ovim ostalim kategorijama ako u nas plata ostane ista. Ko nije? Pazite, ni jedan ministar nije bio ni suzdržan ni protiv. Svi su bili za. I to je došlo na parlament i mi nismo imali vremena zato što je Prvo i drugo čitanje razlike je bilo 45 minuta Emrića. Znači mora proći komisijsku jako, fazu je i oni su napravili na. da nemoguće napraviti amandman ili bilo šta drugo. Znači na čelu komisija radnih tijela su sve njihovi ljudi u 90% slučajeva. Znači nije bilo vremena za amandman? Nije aman moguće. Djelovan... Oni su napravili takvu situaciju da nije moguće. Ali pazite, ovaj, dužan sam ovo jer je strašna greška prema Nadi Mladini. Znate što je ona bila suzdržana? Na šta je bila suzdržana? Na šta je bila suzdržana? Ovaj, zastupnik na, kako se zove, Dedić iz Krajine, iz SDA. Šemsudin. Šem Šemsudin Dedić. On je predložio zaključak da se glasa da se zaključkom smanje plate. Znate koja je to glupost? To apsolutno nije moguće. I logično, ja da sam tamo bio, ja bio protiv toga. Ar ne može se zaključkom. Zaključak nije obavezujući nikom. Ne može se to uređivati zaključkom. Samo da bi populistički izašao u javnost, a želim i ovo da kažem, da javnost zna, ja sam umalo izgubio opklad za Dedića. Ja sam se kladio da on nije sa mnom u parlamentu. Jer nikad čovjek nije progovorio. Za razliku od kolege Emrića i od ostalih zastupnika koji je imao na desetine i stotine inicijativa, znači taj, ja nisam znao da on postoji u parlamentu. Dok nije u gluposti. A mazmanom se ova situacija sa Osnovicom nije mogla riješiti. Jer osnovicu utvrđuje vijeće ministara i ona ulazi u obračun plaće u ukupnom budžetu, u ukupnoj stavci. Prijedlog A koeficijente se mogu koeficijente se mogu urediti amandmanom, odnosno djelovati amandmanski na zakon o plaćama i naknadama, odnosno trebalo je izmijeniti zakon o plaćama i naknadama da bi se onda ograničilo povećanje plaća izabranim i imenovanim licima. U tom smislu, u, u, u tom smislu da smo prijedlog. imali vrijeme, A mandatski se na osnovicu ne može djelovati jer je isti sistem obračuna plaća i za političare, to jest izabrane i imenovane zvaničnike i za sve ostale državne službenike i za policajce i za vojsku. Za sve to isto, isti je sistem plaćanja. Međutim mi trebamo sada s obzirom da je ovakva situacija ovo na način ili u, u budućnosti da budu dva sistema obračuna plaća, jedan za izabrane i imenovane zvaničnike a drugi za državne službenike. Sada za to nemamo vrijeme, ali imamo vrijeme da izvršimo izmjenu ili dopunu zakona o plaćama na način da ograničimo povećanje plaća izabranim i imenovanim Evo, licima. Ja. Tu ima dosta mogućnosti, odnosno različitih ima predloga. U suštini oni se mogu usaglasiti i bitan je cilj. Ukoliko bude političke volje, a evo izražena je ta politička volja, onda možemo postiti taj cilj jer, kao što sam rekao, očekujem da ima dovoljan broj i zastupnica, zastupnika i delegatkinja i delegata da ovo što se ima namjeru učiniti da se to spriječi, odnosno da se zakonski to uredi izmjenama i dopunama zakona o plaćama. Znači, član 8a zakona o platama i nakladama institucijama Bosne i Hercegovine, tamo reguliše koeficijente svih kategorija koje je na državnom budžetu. I samo jednostavno smanjite nama izabranim zastupnicima i ministrima ovaj, to u kome su puno povećane plate, smanjite koeficijent, dovedete ga na onaj... To je vrlo jednostavno, to je za jedan minut gotovo. Da. Pa zašto nije bilo urađeno? Ja sam rađenje. predložio, oprosti. Ne može, nije zakon. Pazite, ovo je bilo glasanje o budžetu. Mogao je paralelno da ide prijedlog zakona od vijeća ministara zakona o izmenama i dopunama zakonama o platama. I da skupa na isto, ovo je tačka 2, ovo je tačka 3. Završimo ovo, idemo ovo i sve bi ostalo isto. Međutim, oni to nisu radili. Niko nije ni diskutovao na vijeću ministara, svi ministri iz DF-a, HDZ-a, SDA, SNSD-a su bili jednoglasni za usvajanje te odluke o povećanju osnovice gdje svima ide linearno, odnosno procentualno i onda naravno, pošto su veće plate postojeće, izašlo je to na, na sramnih 500 maraka. Mislim, pazite, 500 maraka, penzija najniža 400 maraka. Povećali penzije, vidjeli ste u prilogu, a pa to je sramota. Pa to na ovo, meni je ovdje problem društva, problem zajednica, problem ljudi, Uh, trebalo je da izađe 100.000 ljudi. Bilo gdje u svijetu ovo da se desilo, a samo na toj sjednici tačka jedna ili dvije prije glasali smo o smanjenju, to je po drugi put, akciza na gorivo za pola marke, da svima bude lakše, I niste nisu uspijeli. glasali. Nisu glasali, ne, ne, glasali smo mi. Moj Oni... predlog je da obuhvatimo sva izabrana i imenovana lica koji su u zakonu o plaćama i naknadama u institucijama Bosne i Hercegovine. Znači i član 8, zakona gdje su sekretari oba doma parlamentarne skupštine, 8a što je gospodin Helez predložio gdje su uh, zastupnici i delegati i član 10 gdje je predsjedništvo, vijeće ministara, zamjenici vijeća ministara, šefovi kabineta vijeća ministara. Od... Iz, da, oni i, i svi koji oni koji su imali veliko povećanje u tom, uh, izabrani 10, imenovani. Uh, znači svi oni koji su imenovani ili izabrani. Da se njima ograniči povećanje plaće, odnosno da se zadrži osnovica koja je i do sada bila u iznosu od 475,69 KM, maraka, a da se sve ostale namještenike Uh, u obračun plaće uzima ova novo predložena osnovica u iznosu 535 konvertibilnih maraka. I na taj način bi se stvar riješila. Uh, Šta je sljedeći korak? Hoćemo li se dovesti u situaciju da isplatimo uh, jednu plaću po ovom sistemu i ovom zakonu i da onda više ne možemo djelovati na, na, na te iznose i na te plaće. Gospodin. Ja mislim da se to mora spriječiti, moramo hitno djelovati. Imamo mehanizme kako to uraditi u skladu s poslovnikom, sazvati hitnu sjednicu, predložiti izmjene i dopune zakona o plaćama, usaglasiti model koji je najprihvatljiviji, da li da idemo s koeficijentima, smanjenjem koeficijenata samo za izabrane i imanovane e, zvaničnike, ili da idemo na način da se izuzimaju iz primjene imenovani i izabrani zvaničnici kako je to ranije je bilo uređeno izmjenama i dopunama zakona o plaćama 2009. godine. Znači, postoji model, moramo ga usaglasiti. Ja mislim da će se lako usaglasiti i može se čak i usvojiti u oba doma u ovom periodu da se ne dođe u situaciju da se već obračuna jedna plaća. A kako dakle, može, evo, postoji... kad se ništa ne može usvojiti u oba doma? Imamo situacije iz, iz sjednice u sjednicu stravične. Gledajte, ja bih volio da ste vi doveli one prave aktore koji su krivi za ovu Nisu željeli da dođu. Nisu željeli. Meni je ovaj, urednica ove emisije rekla da su zvali sve zastupnike DF-a pojedinačno, da su zvali zastupnike SD-a i još nekih stranaka i niko nije smio doći u ovu emisiju pa kad ste hrabri tamo da podignete tako, o, ruku za takvu sramnu odluku, trebali ste doći ovdje argumentima da branite to. I zato poštujem gospodina Emrića, ovaj, on ima razloge i o, njegova ruka i da je glasao i da nije, ne bi ništa odlučila. Ali ovo što kaže gospodin ovaj, Izetbegović, kao ne, ne, bi to bilo istovjetno u oba doma, pa onda bi bilo usaglašavanje, pa kad bi to... Pa oni su, oni su većina. Glasali su jednoglasno na vijeću ministara. I ministri, evo ponavljam, ponekoliko puta SDA i HDZ i Tu su bili jednoglasni. A ovamo pred narodom se svađaju kao da ovaj, ovaj preglas ovo. Tu znači povećanja plata jednoglasni. Tako su isto mogli dogovoriti. Idemo sa izmjenama i dopunama zakona o platama, i da nama ne povećaju, a da svima ostali to više povećaju. Jer mi smo malo... to podržali. Mi bi podržali, apsolutno. I šta bi se jo... desilo na Domu naroda? Pa gledaj, ako oni dogovore, oni imaju većinu na Domu naroda. Znači, dakle, ako oni... mislite da bi to... Ne, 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 ne da mislim, nego nema tu, Znamo svi da je tamo SNSD, HDZ i SDA. Znate, ono, po milioniti put ponavljam da SDA dala četvrto delegatu Domu naroda HDZ u SNSD-u, tako da oni kontrolišu ovaj Dom naroda. Zato ja sam malo manje optimista od gospodina Emrića, da će to ovo sad što mi predložimo, to ide odmah u ponedeljak, da će to proći na Domu naroda, jer uh, kad sam vidio ono oko akciza, a zašto bi, pazite, uh, jer oni imaju sad budžet, oni raspolažu usvojenje budžeta. Oni će sad dijeliti, evo danas, u četvrtak ide odluka da daju o, ovaj, penzionerima, demobilisanim borcima i tako dalje. Pazite sad šta su napravili. Na povećanje od 500 maraka, ministrima, članovima prijesljeništva, To je isto kao na godišnjem nivou. Znači, za jedan mjesec političari dobiju što dobije demobilisani borac za 30 mjeseci. Po onih 200 maraka. 6 puta 5, 30. Znači, ovaj je vrijedan jedan mjesec, ovaj 30 mjeseci. Znači, to je dvije, dvije i godine. I tako misle o borcima. I sad će veliko dušno. Umjesto da sto preusmijeli na borcena i da imaju svaki mjesec, sad će im dati pred izbore sto maraka, penzionerima, borcima, To je, pazite, jako opasno. To u većini država u zadnjih šest mjeseci pred izbore ne može se raditi zabranjeno po zakonu i ustavu, jer se manipuliše u predizborne ovaj svrhe. Sad vi imate, recimo, demobilisani boraca 500.000, imate penzionera ovaj, 370.000, to je blizu milion neratni invalidi i tako dalje. Po 100 maraka pred izbore, mnogi će se zato to zakačiti glasaće ponovo za ove koji su sebi povećali, a njima će dati sto maraka jedan put i nikad više za četiri godine. I zato ja pozivam, pozivam građane, bez obzira i ako dobiju ti sto maraka, to ništa ne znači. To se potroši za jedan mjesec i nemaju ništa i da glasaju po svojoj savjesti. Za da jedan mjesec? Nam... Pa samo za jedan mjesec dobiju sto maraka i gotovo, nikad više. Ja, ja sam da. rekao da mi možemo u skladu s poslovnikom izvršiti izmjere i dopune zakona o plaćama da ograničimo povećanje plaća političarima. To ne znači da će se i desiti, ali se može u skladu s poslovnikom i ako bude dovoljan broj onih iskrenih koji su već izjasnili da su protiv tog povećanja. I to se onda primjenjuje odmah. U Domu naroda je situacija e, složenija, ali ja smatram da pod ovim pritiskom će e, proraditi razum, te da će to nepotrebno povećanje i neprimjereno riješiti na način da usvoje izmjene i dopune zakona o plaćama i da se zadrži ovaj nivo plaća koji je sada. Znači, ne pričamo o smanjenju. Iako zagovaram i smanjenje, ali da sada ne, ne otvaramo diskusiju u tom smjeru. E, samo da to razjasnimo. Dakle, je poveća... ne smanjenje. Na, na kojem bi onda nivou ostalo? Ovom, po ovom, sad. ovom... sadašnjem gdje bi u ovom novom da, da, da se ne mora mijenjati ustav, Ta, jako teško, dvije trećine moraju biti za promjenu ustava. Znači, može se vratiti na ovu kolika je bila plata. Ona je i, i tako sramno visoka. A, ali da se vrati na ono, da smanji za ti 500 maraka. To možemo uraditi. Ali evo, mislim da, da će se kolega Emrić složiti. Evo, ja javno pozivam sve građane Bosne i Hercegovine da nam pomognu ovim zastupnicima koji hoće da se uvjere da dođu pred parlament, da napravimo proteste na dan usvajanja i u Domu naroda i u predstavničkom tomu. Da ljudi podrže, ne treba nikak, nikakva sila ni nasilje, da protestima podrže to i da to zaustavimo skupa sa građanima. Jer to se svi građana tiče. To već sad u ponedeljak. U ponedeljak smo prodali u, u proceduru. Tačno ćemo obavijestiti javnost kad je sjednica. I pozivam građane, nevladne organizacije, svi ovaj, civilno društvo, da se pridruže, da zajedno Ovaj, to zaustavimo. I da pokažemo svim budućim vladama, pa ovo, ako buduća bude ovaj, ovih 11 stranaka koji su sad napravili koaliciju, ovaj, da i njima ne damo rad šta oni želi. Ovaj mandat nam je svakako propao. Od četiri godine nismo pola godine ili godinu radili svega. I nagrada je sad 500 maraka za sav ovaj nerad. I to ja ne znam, to je jedna poruka strašna građanima. I to ne može niko opravdati. Pazite, ovaj, ovi koji su ključni, SDA, SDA, u koaliciji, najbrojniji ovaj, u ovom, i koji pravdaju da će tamo. Oni iz godine u godinu prave katastrofalne greške. I uvijek se pravdaju nešto, evo zaključak. Prvo su u Dejtonu napravili ovaj, stratešku grešku, podijelili Bosnu i Hercegovinu. Pa kažu, ni, morali smo. Pa onda, pa, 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 svaki, pa, svaki, pa svaki put, svaki put isto naprave i svaki put, imaju neki mehanizam da objasni ljudima kako oni to ovaj, za Boga nisu mislili. I oni žive, to je 30 godina je skoro čitav radni staž, čitav vijek radni. I oni tako iz izbora u izbore prevare ljude i uvijek obstaju. Sad nekim zaključkom, to svak živ zna, svaki pravnik, svaki student prve godine prava, svaki čovjek koji je osnovno redovno ima da ne može se zaključkom te uređivati. Oni se ne mogu uređivati zaključkom, nego možemo samo sada konkretno izmjenama i dopunama ili samo izmjenama ili samo dopunama zakonama o plaćama. O plaćama. Nakon, Ali dobro. da ne bude nedorečeno, vijeće ministara je prekršilo zakon o financiranju institucija Bosne i Hercegovine, jer su oni bili u obavezi da do 15. oktobra prošle godine predsjedništu Bosne i Hercegovine dostave eh, nacet zakona o budžetu. Oni to nisu učinili. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je trebalo da 1. novembra dostavi parlamentarnoj skupštini, a da ga parlamentarna skupština usvoji do 31. decembra. Znači, prekršeni su svi ti rokovi koji su određeni Ko zakonom financijalnih institucija. Ja sam svojom diskusijom predložio zaključak. Upravo sam se referirao na to što vijeće ministara godinama krši zakon o financiranju institucija. Zašto to čine? I tražio sam da tužilaštvo Bosne i Hercegovine ispita sve te okolnosti Pa da vidimo tko je obstruirao usvajanje budžeta za 2022. godinu. A znamo da su u tom budžetu morala biti osigurana i sredsta za financiranje općih izbora koji se trebaju održati 2. oktobra. Zaborali smo na to da je visoki predstavnik morao intervenirati da svojom odlukom osigura sredstva za financiranje izbora. Ali i visoki predstavnik je članom četiri te odluke utvrdio da će ta sredstva biti u ovom budžetu za 2022. godinu. Ovaj se budžet mora usvojiti da bi mogli financirati opće izbore. Jer su i, i ta sredstva koja su potrebna za financiranje opće izbora u budžetu i Bosne i Hercegovine. A da smo sačekali možda Bosna još nekoliko dana, da li bismo i dalje bili onako operativni, da li bi izbori bili ugroženi možda, da se riješe ova situacija. Ovo je zaista nevjerovatno. Ja ne znam kako najlazite li na osudu vi ste glasali ja za budžet onako od građana od vaših prijatelja poznanika što vam kažu? Ja sam glasao za budžet iz razloga što smatram da država Bosna i Hercegovina konačno mora imati budžet da smo godinama u režimu privremenog financiranja da institucije Bosne i Hercegovine u ovoj sadašnjoj političkoj situaciji moraju biti osnažene na način bar da imaju siguran e, izvor financiranja, odnosno da imaju e, u tom budžetu svoje stavke za financiranje o, osnovnih e, zadataka i svoje nadležnosti. E, zatim da se osiguraju sredstva i za provođenje općih izbora, ali isto tako podržavam povećanje plaća za e, državne službenike, i sve one koji su uposleni u institucijama Bosne i Hercegovine kojih je preko 22.000 i smatram da je to opravdano i zbog toga je dobro da su se konačno usaglasili oko toga da se vrati osnovica na iznos iz 2009. godine ali nije dobro to što nismo mogli razdvojiti obračun plaća da to se ne odnosi na izabrane imenovane zvaničnike, odnosno lica koji su u... Nastavit ćemo ovaj razgovor nakon kratkog marketinjskog bloka. Stvarni gledatelji, vraćamo se razgovoru sa našim gostima. Gospodine Helez, kako komentirate ove pozive raznoraznih udruženja, humanitarnih udruženja, da se ovaj novac uplati u humanitarne svrhe i to kažu baš da bude isključivo na liječenju oboljelih građana. Je li to poraz ove države? Gledajte, prvo u ovoj državi i u svakoj normalnoj državi sve kategorije društva bi trebalo da su zbrinute. I to ne bi trebalo da postoji, to je u svim razvijenijim državama slažem se kad je ovakva situacija da i to jedan od izlaza. Evo ja sam posegnuo za tim načinom, ali nije to sistemsko rješenje. Mi moramo i tim ljudima koji su potrebi dati ono što im pripada i po zakonu i po ustavu i po Božjoj nekoj pravdi, a moramo ovaj ovo urediti da prvo da donosimo budžet svake godine. Mi dvije godine nismo budžeta imali nikako, a primamo plat i to je neko napravio smišljeno. Usvojili, ne usvojili budžet, ja vam garantujem da bi brže usvojili da nam obustave plate i to treba u nekom narednom periodu ovaj promijeniti. E gledajte sad, možda građani ne znaju, e, najveći procenat, preko 80 procenata, budžet se puni od PDV-a na svim nivoima, opštine, kantoni, entiteti, država. Znači, građani kad odu da kupe nešto, bilo što što je oporezovano PDV-om, 17% se odbije i ide u budžet. Sad ovaj višak, ova poskupljenja, inflacija, to je jedan krug. Znači, kad što više platite cijenu, budžet skače znači raste. A, u prvih pet mjeseci blizu 800 miliona maraka povećano je ovaj, u... Oprocine su u, da će ići e, do 2 milijarde. Da, i to je povećano. I to su, to, a, građani ne znaju, to je njihov novac. I onda uzmu ovi bahati političari i oni im daju kako oni hoće. Kaže, nećemo ovako, nećemo svima, nego ćemo mi probrat te kategorije kome ćemo, kome ćemo dati. Znači, to, to bi bilo najbolje da se napravi ovaj jedan razdijel kad već ima o, srstava u budžetu naravno da se e, najviše posveti pažnje onim najsiromašnijim da se ovaj pomognu a naravno danas boga mi i ovi srednja klasa je jako jako ugrožen obzirom da je evo gorivo koje je opet generator svih poskupljenja da je blizu četiri marke to je to je jako skupo za te ljude tu mi smo zato predlagali a, dva puta je bilo već u ovo nekoliko dana da ukinemo ove akcize na gorivo, da smanji bar za pola marke i da pokažemo empatiju prema građanima. To i vladajući nisu podržali. Oni to ne osjećaju. I gledajte, sad mene zanima ovo kao čovjek. Kako ljudi idu tako bahato prema građanima svojim koji biraju na izborima? Izbori se primiču, oni i dalje isto se ponašaju. I čini mi se uvijek nađu isti trik da prevarete te ljude. Hoće li biti sad to ovih sto maraka, što će dati pred izbore. Ne znam, ali to je onda stvarno poraz i katastrofa. I ja sam sve više mišljenja da jako teško možemo napraviti ovdje nešto bez revolucije. U ovim državama Balkana, sjetite se u Srbije kako se rušio Milošević, u Rumuniji, Čašesku, u, u Mađarskoj su ušli u Sobranje, pa krvavih bilo i tako dalje. Nisam za nasilje. 30 godina mi slušamo istu priču. 30 godina ovi kažu ne možemo od ovoga, ne možemo ne da RS, ne, da, ne daju ovi zastupnici RS-a, ne daju ovi iz HDZ-a i tako dalje. Uvijek se, ali ja mislim povećanje od 500 maraka da je to odma otjeralo na stotine ljudi iz Bosne i Hercegovine. Sigurno. Gospodine Emreću, šta vi mislite? Je li rješenje revolucija, kako kaže gospodin Helez? I šta mislite o tom načinu borbe za, za evo neka osnovna prava? Građani jesu svjesni da je to njihov novac, ali ne znaju naprosto kako da dođu do svog novca, ne mogu zato što je on negdje u nečim drugim rukama. Ja podržavam sve građanske inicijative i Naravno da su građani ogorčeni općom situacijom u Bosni i Hercegovini od političke do socijalne, ekonomske, privredne i tako dalje. Međutim, ove prijedloke da se od zastupnika prave humanitarci ja više shvaćam kao poruku da su naše plaće enormno visoke u odnosu na ambijent u kojem živimo i u odnosu na ekonomsku i socijalnu situaciju pa u državi Bosne to, to i I to je poruka da ih moramo smanjiti. Kako ćemo ih smanjiti kad postoji uvijek onaj, ono ustavno ograničenje? ali to ustavno ograničenje opet možemo promijeniti samo mi. Pa ja pozivam sve nas političare i buduće koji će biti, da to mijenjamo i da, da, da kreiramo i ustavni i zakonodavni okvir na način da možemo smanjiti te plaće. I ja sam za smanjenje plaća. I svaki put ću podržati takva rješenja. I razumijem potpuno građane i njihov revolt i mislim da su i protesti način izražavanja e, građanske volje, odnosno poruka koje trebaju da slušaju političari. Ali, nažalost, Slabo mi čujemo poruke tih građana. Ja sam spreman da podržim svako smanjenje plaća, da one budu primjerene ekonomskom i socijalnom ambijentu u Bosni i Hercegovini i stranka koju pripadam sigurno će sve takve inicijative podržati. U tom kontekstu građani trebaju da vrše pritisak na politike, pogotovo na vlast i one koji su identificirani i koji isprečavaju sve pozitivne promjene. A znamo već Tko su te politike? Samo ih trebaju građani kazniti 2. oktobra kada su opći izbori. Znači, postoji alat u rukama građana. Neka kazne sve one za koje smatraju da ne predstavljaju građane i da ne rade u interesu građana. To je najjednostavnije. Ne treba nam revolucija. Evo, građani neka izađu, Svi oni koji su nezadovoljni, a pogotovo oni koji koji ne izlaze zbog nezadovoljstva. Neka sada izađu i pokažu to svoje nezadovoljstvo. Toliko je stranaka se prijavilo. Toliko imamo lista. Pa mogu izabrati nova lica. Mogu ove sve eh, poznate koji evo kreiraju ovaj politički ambijent godinama kazniti na način da ih pošalju u političku penziju. Ovo je sad prilika 2. oktobra, evo, drugo ne znam šta takavno. Mislite li da će se to desiti? Ma gledajte, prvo mi nemamo demokratske izbore i te ljude evo, od kupovine glasova do na biračkim mjestima krađe glasova, do nemogućnosti malih strana kada pokriju biračka mjesta. Takav nam je jednostavno izborni zakon da je puno propusta gdje se može promijeniti volja glasača. Imate one nekakve, kako se to zove, bugarski voz gdje donese prazan papir i to, to ovi, ove nacionalne stranke rade vrhunski, vrhunski pod navodnicima, ne može se baš reći za nešto što je, jel' A loše. I ja se bojim i ovoga puta. Mi jesu mali pomaci napravljeni. Mi smo glasali, ja i gospodin, za ovaj, promjenu članova izborne komisije. Ona je otrgnuta iz ralja Milorada Dodika i, i Dragana Čovovića i to baš personalno. I a, mislim da smo napravili jedan pomak i oni su donijeli neke odluke, one što oni mogu. Međutim, bez zakonskih rješenja, bez tehničke opreme izbora, a, i neke drugi promjena u izbornom zakonu, a ne onih koji Dragan Čović želi, mislim da će mu teško doći do, do ovoga o čem o, gospodin Emreć, ovaj govori. I ovaj nacionalni naboj koji se napravi pred, pred izbore, evo ponovo izjava Milorada Dodika ovaj, na Kozari, povodom 78 godina od, od drugog svjetskog rata, a, da je to država Republika Srpska, da će se oni prepoviti Srbiji, da je to jedna zemlja, da im je Bosna da, i Hercegovina tijesna. Da se čeka povoljan trenutak. Pazite, onaj, on zna da to ne može. On nikad to ne može. On će prije nestati biološki nego bilo što to, to da će uraditi. Ali, pazite, ti ljudi tamo njemu vjeruju. I oni ponovo glasaju na isti taj fazon. Znači, to je po deseti put prevara. I, i, i zato svi su osjetljivi Bosni i Hercegovine na taj patriotizam. Ali ja mislim da ništa nije antipatriotski ko ovo sa što se desilo. I ovo što nismo glasali za ovaj smanjenje akciza i ovo što nismo o, glasali, to je antipatriotski dovolj. I, I pazite, sad kad taj neko ko je to uradio, ko je to kreirao, izađe pred narod i dođe, mi ne damo Bosnu i Hercegovini. Pa ti si time otjerao mase ljudi iz Bosne i Hercegovine. Ali ne mogu ni ove ljude da shvatim da prije mlad čovjek, ja sam živio u jednom drugom sistemu kao mlad čovjek, Ovaj, gdje su studenti pokretali te procese, revolucije, ovaj, proteste i tako dalje, da jedan mlad čovjek napusti trajnu svoju državu prije nek što pokuša i da protestuje. I da protestima natjera ove da drugačije rade. Drugačije bi bilo, vjerujte, pa evo i da se ne promijenije stranke na vlasti, da dođu pred parlament, da dođe 30-50 hiljada ljudi. Drugačije bi razmišljali ovi vladajući. Ne bi baš tako povećavali plate. Imali smo ali te jedne proteste, nisu oni možda bili najsvjetliji primjere. Vode, I to treba artikulisati, to treba usmjeriti ali... artikulisati da ne odu, pazite, vi samo oko te proteste u, ubacite neke ljude koji će to odnijeti u drugom smjeru. Pa se onda obje oglav onome ko protestuje i oni nemaju pa, svoju i, stvar. I svima u, u krug. Tako. Jedna mala digresija vezano za uh, to što ste govorili za gospodina Dodika. Kažete, neće on uspjeti u tome, ne može ništa. Kako komentirate onda činjenicu da je Evropski komesar za proširenje, gospodin Varheli, pozvao upravo trojicu lidera, pa evo nacionalnih stranaka, na, na neke pregovore u Briselu. Šta to govori? Govori ja... o Evropskoj uniji? Govori šta govori o nama? Izvinite, samo jedno protopitanje, mada nije to ovaj. Jel znate iz koje države on dolazi? Pa, iz iz Mađarske. Da, iz Mađarske. Znači, on je Orbanov čovjek. On ali je čo... komesar Evropske unije. Tako je. Tako je. Za, za proširenje. Susjedstvo i proširenje. Tako da. se zove. I gledajte sad, ovaj, to je taj čovjek je iz desne političke opcije. I on, on njegova izjava da ne voli, ne, ne trebaju muslimani biti, da to nije dio Evrope i tako dalje. Jasna je poruka iz iste stranke, dolaze i on ga postavio. Znači, ja tom čovjeku ne vjerujem. I to što je on pozvao, on nije. A inače, Evropa nekako to spora troma. Ovdje sad se bije bitka oko utjecaja Rusije, Kine, Turske, Sjedinja Američkih država i Evropske unije. Meni se čini da je Evropska unija Na javno najviše pokušava, a u suštini najmanje uradi. Bojim se da nije američkog utjecaja ovdje, da bi ruski utjecaj bio dominantan. I uh, ono što je tačno, to je da je ovo što to kažu mehki trbuh ruskog utjecaja i na ovom zadnjem sastanku našem na sesiju i NATO predstavnika u parlamentu Bosne i Hercegovine, kad je bilo pitanje jednog od ovaj, predstavnika NATO Saveza, da li ima utjeca Ruskog i u kojoj meri u Bosni i Hercegovini, gospođa Dušanka Majkić je rekla, ma kakav utjecaj, nema utjecaja. Ja sam to lijepo objasnio da je to najzapadniji utjecaj Ruski u Evropi. I najopasniji. Pazite, preko Dodika. Znači, preskočen je Vučić, on ima svoju neku ulogu, ali ključni čovjek destabilizacije je Milora Dodik u Bosni i Hercegovini. I ja mislim da ovaj, Ponovo on vraća neke svoje ideje. Malo je bio pritisnut sankcijama. Ponovo vraća neke svoje ideje i ovaj, nije to završeno oko i to će potrajati. Ovdje treba postaviti pitanje čiju politiku predstavlja i vodi Varhelji. Jer nedavno smo imali sastanak u Briselu. Postignut je politički dogovor o funkcionalnost Bosne i Hercegovine i njenom napretku na evropskom putu. Da, ali se niko ni našta nije obavezao. Većina, većina predsjednika političkih stranaka koje participiraju u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine su prihvatili taj politički dogovor ili izjavu, obavezali se da će provoditi 14 prioriteta i sada ponovno se vraća na neki stari format. Pa čemu onda taj sastanak u Briselu? Valjda je to format na kojem treba nastaviti implementaciju tog političkog dogovora. Znači imamo očigledan diskontinuitet politike Europske unije koju u ovom slučaju predstavlja i vodi varhelje. To je neprihvatljivo, nedopustivo i moramo reagirati. I mislim da takav način razgovora, vođenja razgovora narušava e, povjerenje, a u tom političkom dogovoru je upravo i fokusirano na povjerenje, suradnju, to međustranačko uvažavanje tako bi se došlo do, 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 do istog cilja, to je implementacije 14 prioriteta. A onda se vraća opet na razgovore sa podnavodnicima, predstavnici, predstavnicima konstitutivnih naroda. Zato, to je neprihvatljiv format i na takav način se ne može provoditi politički dogovor. Evropska unija gubi kredibilitet, jer postavljamo onda pitanje čemu uopće da se u budućnosti odazivamo na takve sastanke koje organizira Evropska unija, ako nećemo te političke dogovore koji su postignuti implementirati. Znači, ispravno bi bilo da su oni ponovno organizirali i pozvali, ako treba, sve predstavnike političkih stranaka koje participiraju da, u Parlamentu Bosne i Hercegovine, ja, ja da se nastavi ja. na implementaciji započetih reformi iz tih 14 uvjeta koji su nam potrebni za Bosni kandidatski status. što mnogi političari vjeruju svim političarima iz Evropske unije. Imate političare iz Evropske unije i iz drugih regija svijeta koji ne misle dobro Bosni i Hercegovini, koji su za podijelu Bosni i Hercegovini. I gospođa Ajhorst, kad je bila, moj predlog je bio da se ne ide u Mostar, sam imao iz nekih obaveštajnih podataka ona informaciju da oni rade na usvajanju izbornog zakona koji bi bio... Ovaj, po mjeri HDZ-a. Po mjeri HDZ-a i trećeg entiteta. To je 100%. I to je... U, ulazimo u jednosmijenu ulicu za podijelu Bosne i Hercegovine. Prvo, to da nisu pozvali nikog iz Republike Srpske, oni smatraju da je to završena priča. Ja ću prije umrit nego ću prihvatiti da je Republika Srpska onaka kakva jeste, koja je nastala na agresiji, na genocidu. Imate sad, po popisu iz 1991. Imate 14 opština, to je jedna trećina u Republike Srpskoj, i to većih opština, koji su bile većinski bošnjaci i hrvati. I zamislite, dođe vam neko u kuću, u, centru, u srcu Evrope, kupite se i ovo je moje, u vašu kuću neko dođe. I to je Evropa pustila. I tada su bili neki političari. I sad se to prešutilo od jedan puta. I sad se to radi u Ukrajini. Znači, ja ne vjerujem nekim političarima u Evropi i bilo ko, mene da je taj pozvao, komesar, ja bi odbio taj poziv. Bez obzira da li sam pre, u član predsjedništva, da li sam ovaj, presjedavajući Doma naroda ili predstavničkog doma ili sam presjedavajući Vijeća ministara. Ja bi to odbio i rekao bi mu, da znam iz ranih iskustava, već nekoliko puta on je pokušao da napravi prevare na štetu države Bosne i Hercegovine. Je, mislim, treći put da, da posle, posle one zvanične, ovaj, zvaničnog stava Evropskog parlamenta, Evropske komisije, ključnih institucija, on preko te svoje pozicije pokušava da pozove predstavnika tri naroda. Šta to Koliko znači? Koliko je opasno to, to etničko pa, pa, neko konfiguriranje? Pa pazite, pa, to vam isto kada ovi kažu, on je predstavnik naroda u predsjedništvu BiH. Tu su onda Savez tri naroda. Koga predstavljaš? Pa, za Boga, pa nije to Eurovizija. Predstavljaš. Znači, Bošnjaka je preko 50%. Svi bi trebali da glasaju i za hrvatskog člana, i za izreda hrvatskog, hrvatskog naroda, i izreda srpskog, izreda Bošnjaka. Sad je situacija da meni, kao pripadniku Bošnjaka, Dodik bude predsjednik jednu trećinu mandata, znači na čelu države, a preko 50% ljudi ne može na to utjecati, ne može za njega glasati. Malo bi drugačije se oni ponašali. Pazite da glasacaju i Srbi, Hrvati, Bošnjaci, svi za sva tri ova člana predstavništva. Drugačija politika je bila Milorada Dodika i Čuvovića pa i ovoga, kako Slači, se zove. Sad smo već otišli izmjene izbjernog zakona. Etničko Zahodna, predstavljanje da. nije prihvatljivo. To narušava već započete razgovore oko provođenja 14 prioriteta koje je postavila Evropska unija. Mi se ponovno dovodimo u situaciju da moramo razmišljati kada nas pozovu predstavnici Europske unije, da li ćemo ići na sastanak, da li se odazvati ili se ne odazvati jer ne znamo format koji nas čeka. To je neprihvatljivo, to je jedna vrlo teška situacija. Evo, mi smo imali jedno takvo iskustvo kada smo odlučili da budemo konstruktivni i da sudjelujemo da sudjelujemo u razgovorima oko izmjena i dopuna izbornog zakona odnosno ograničenih ustavnih reformi. Kada se odazovemo, onda nas dočeka jedan format gdje shvatimo da je to u stvari samo etničko predstavljanje, da je to neko na takav način moderirao što nije prihvatljivo i onda postavljamo pitanje zašto nema upravo predstavnika iz Republike Srpske, onda tu niste ni poželjni jer kvarite taj ambijent, moramo se oduprijeti, moramo ovaj, zagovarati neki drugi princip, iznijeti svoj stav da smo protiv takvih prijedloga i tako dalje. Znači, jedan, stvara se jedno nepovjerenje prema tim predstavnicima Europske unije. To je praksa koja se mora prekinuti. Ja smatram da sve stranke koje su sudjelovale u razgovorima u Briselu trebaju se očitovati i upozoriti predstavnike Europske unije da se ne, ne može mijenjati više format. Samo se može nastaviti taj politički dogovor, ukoliko želimo imati kontinuitet i podršku za provođenje reforme, a ta je podrška potrebna za sve stranke, od strane svih stranaka koje participiraju u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Da bi mijenjali ustava, zagovaraju se i ustavne reforme, potrebne su sve stranke. Da. Mora se sve usaglasiti da bi dobili tu potrebu. Do... A postoji jedno pitanje kak, ovaj, evo, otišli smo u izborne reforme kao teme, ne. Budžet nije usvojen zato što je dobio nalog Bevanda od Čovića da obstruira to. To svi znamo u Bosni i Hercegovini. I ponovo se tražilo prije usvajanja budžeta da se ponovo vratimo za pregovore pa će onda oni podržati budžet i tako dalje. Znači ovo je sve povezano. I ovo sad ja se bojim da ne bude ucijena oko izmjena izbornog zakona. I ovo oko plata, sad kad ponovo da oni namjerno neće Šta, u Domu naroda domu... neće podržati ovu. Jer oni sad neće ništa da podrže. Eh, to je jedna vrsta ultimatuma. Dok ovaj a imaju te mehanizme u Domu naroda, i rekao sam da... koji im je dao, dok mi kao ne izmijenimo ovaj izborni zakon. Dakle, vjerujete da bi u zastupničkom domu eventualno se je moglo nešto možda i usvojiti? Ne, ja sam ubijeđen da u zastupničkom domu može proći. Znam odno snaga, mislim da ja će i kolega potvrditi. Ali Dom naroda nisam baš ovaj, optimista. Ali dok se god ne završi procedura u oba doma, džaba isto da nismo ni pokušavali. Ali, Mi moramo uraditi svoj dio posla svoj dio da dođe posla... do onih koji na kraju će se tak. izjasniti da li žele podržati ili žele. U stvari žele... da sad izvedemo Odnosno... na čisto. Ako neko Tako. ima ovdje i ko je rekao ja sam glasao da se povećaju plate ovaj, vojnicima, pripadnicima SIP-e, ne znam, graničnim policajcima, znači sad ima pravo da se ispravi. Sad evo imamo da izminimo zakon i da to promijenimo jer ono je bio samo budžet i nismo mogli ovaj ništa tu amandmanom. To je čista laž. Amandmanom na budžet ništa se nije moglo raditi. I, i zaključkom pogotovo ništa se nije moglo raditi. Sad ćemo probati zakon da promijenimo, vidjet ćemo tačno ko je za, ko je, ko je protiv. Koliko se uh, ovakvi kakvi jesmo uklapamo u standarde Evropske unije, znamo da smo daleko od toga, ali evo konkretno ako govorimo i o tom budžetu i o primanjima naših političara, visokih dužnostnika, Naši političari su imaju najveća primanja u, u regiji, su možda negdje, možda čak i u vrhu, a da ne govorimo o nekim drugim zemljama. A svi kažu deklarativno, svi mi jesmo za Europsku uniju. Zašto nemamo kandidatski status? Oni su to nama dužni dati iz nekog razloga, evo neobjašnjivog. Šta mislite o tome? A znate šta oni predlažu? Oni nama predlažu 14 prioriteta. Sad je to spalo na tri zakona tri zakona, da. koja su nama neophodna, gdje ljudi uzimaju kradu. Znači, prvo zakon u VSTVL, znači svi znamo da je pravosuđe, da treba strahovite reforme, da je promašaj, međ... stvar nije promašaj međunarodnoj zajednici, oni su zamislili to da je to kao kod njih, da, da, je, da su tako ljudi moralni, da su tako odgojeni obrazu. međutim, da je slo se potpuno drugačije. potpuno drugačiji. Pravosuđe imamo koje sve samo nije nezavisno, pod političkim utjecajem, E onda imate zakon o javnim nabavkama. To se sad krade masovno. Iste firme po 20 godina. Pazite, ako dvije firme konkurišu nešto što plaća ovaj, vijeće ministara I, ili, ili deset firmi, u stvari najmanje tri moraju konkurisati. Ako uvijek ista dobije firma, pa nije valjda da je ovaj lud čovjek što drugu firmu ima da ne može se uklopiti svaki put 20 godina ista firma pobjede. Ne, to se osnuje firma koja je bliska predsjedniku pretežno nacionalne stranke i svi imaju, jedni idu prema RS-u, prema Dodiku, jedni idu prema Hercegovini, prema Čuvoviću, jedni idu prema Bakiru. I to, je, to, to se vidi kad dobijemo i ove izvještaje ovih e, istražnih institucija, ovih kako se zove revizora, revizorski izvještaj, i to iz godine u godinu niko ne čita, oni sve fino kažu, ta firma stalno se ponavlja, ovo je sumnjevo, e, naš smo ovo u ovom ministarstvu dobio je negativnu ocjenu. Nikakvi sankcija nema, ni krivičnih, ni ovih, ni onih. A mislim da je ključno, A, ako promijeni se vlast u Bosni i Hercegovini, da promijenimo ustav. To sam rekao dva puta visokom preslanom, to stalno ponavljam. Možete vi smijeniti Dodika, Čovića, Bakira, bilo koga. Mogu i sankcije i sve, ali niste promijenili politiku. Znači ovdje su blokade ključne zaustavljaju, ustavne blokade ključne zaustavljaju državu u Bosnu i Hercegovini na evropskom putu da je onaj je prvi visoki predstavnik umjesto smjena jelevića i ne znam ovoga da je promijenio ustav on je zahvat od jelimično petrić da je promijenio ustav i otklonio blokade zašto mora šest zastupnika biti svakog naroda iz ovoga srpskog hrvatskog i bosnjakskog naroda da bi izabrali predsjednika federacije koji dalje ova ide procedura izbora vlasti zašto pa tu na svakom ustavnom sudu bi palo Znači, svaki čovjek može predložiti koji je izabran, koji je u Domu naroda. I ti šest vrši blokadu. Pa onda ti šest biraju predstavnički u ovaj, predstav, u ovaj Dom naroda državnog parlamenta, pa se i tu vrši blokada. Samo da nam otklonu blokade. Da je otklonjena blokada. Došli, ne došli oni iz Republike Srpske, mi bismo usvojili zakon. Došli, ne došli... Što li... se tiče standarda Evropske unije, mi to da. trebamo raditi, bez obzira da li to traži Evropa ili ne traži od nas a u ovom sadašnjem sistemu i zakonodavnom okviru može se raditi pošteno. Tko kaže da ne može? Treba samo primijeniti ove zakone. I zakon o visokom sudskom i tužilačkom vijeću je dobar zakon da svi rade pošteno. Ne bi bilo problema. Problem zakona o javnim nabavkama također da se radi odgovorno, pošteno, transparentno onako kako je i sadašnji zakon propisao. A mi ne bi imali takve probleme u primjeni tih zakona. Ali što što znači, ja mogu raditi na sebi i ja mogu odlučiti da radim pošteno. Mogu utjecati na vas djelomično i tako dalje. Ne mogu mijenjati druge. Ali ako bude veći broj političara, funkcionera koji će raditi pošteno, onda ćemo graditi bolje odnose u Bosni i Hercegovini, poboljšati privredni, ekonomski, socijalni ambijent, ali isto tako i ulijevati povjerenje građanima. Pa ćemo imati manje nezadovoljnih situacijom u Bosni i Hercegovini i manje će ljudi odlaziti iz Bosne i Hercegovine. Znači, jeste složen sistem, ali možemo raditi pošteno ako hoćemo. Ja želim da radim pošteno. Ali, I to želimo prenijeti drugima. I pozivamo druge da rade. Pa moramo se boriti, kolega. Je. To jeste. Znači, nije, nisu ovi zakoni prepre kada mi budemo uspješno društvo. Ne preuspješno. Ne, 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 nisam ovaj idealista pa da, da živim u zavodi. Ali možemo korak po korak. Ja sam radio u izvršnoj vlasti, vodio sam općinu dva mandata. Znamo kako je bila situacija, pa upornim radom za neki period od 7-8 godina mogu se postići rezultati, popraviti financijska situacija i tako dalje. Treba rada, treba odricanja, treba odgovornosti, ali u svakom slučaju treba raditi na primjeni evropskih standarda. Evo, imali smo primjer i zakona o sprečavanju sukuba interesa. Mi zastupnici smo ga dva puta predložili i dva puta je prošao zakonodavni postupak u predstavničkom domu, oba puta zaustavljen glasovima u Ustavnoj komisiji Doma naroda HDZ-SNSD-a. Jer njima nešto u tom zakonu ne odgovara ili im ništa ne odgovara pa žele zaustaviti evropski put Bosne i Hercegovine. Je dobro je kolega Helez rekao. Zna se zašto nije budžet došao na vrijeme. Zašto osam mjeseci kasni budžet? Zašto je budžet došao u pola tekuće godine za koju se usvaja pa smo onda u situaciji svršenog čina gdje ne možemo djelovati? ni amandmanski da bi popravili ono što ne valja u tom budžetu, a moramo imati budžet jer bez budžeta nema institucija Bosne i Hercegovine u smislu njihovog normalnog da. funkcioniranja. Samo Kako evo, godinjale? njima smo 30 godina kolega pustili na poštenje i pokazali su kakvi su. Nema ni u Njemačkoj na poštenje, nego na primjeni zakona. I nisu slučajno odabrali zakon o javnim nabavkama, zakon o sukobu interesa i zakon o VSTV-u. Znači, ne radi pravosuđe, krade se na javnim nabavkama i tamo zaposlite suprugu ovdje za direktora. Vi ste, ne znam, presedavajući doma, čerka vam je ovo i tako dalje. Vi danas imate koliko hoćete naših kolega iz zastupničkog doma koji su direktora. Evo, gospodine Nješić je bio događaj dok nije smijenio i zastupnik i direktor direkcija, čini mi se, Cesta Republike Srpske. Moja kolega, kolegnica iz Bugojna je zastupnik ovaj, u parlamentu federacije istovremeno i to nema nigdje u svijetu i potpredsjednica federacije i ni iz njih koliko god hoćete imati znači to moramo usvojiti jer to ne može tako ni u jednoj državi svijeta znate onaj vic kad je muje otišao u, u, u englesku pa šta su igrali pokera pa na časnu riječ. kaže ja kad je mene krenulo tako i ovi ovdje zbog toga na sam ja kolega ne može samo tega, može primjena zakona zbog toga zakonu. sam ja i predlažem zaključak da tužilaštvo Bosne i Hercegovine provede proceduru istražni postupak i da sankcionira sve one koji su radili suprotno zakonu. Prije svega ministre, da, da. počne uhapsiti ministre. Znači, pravosuđe se mora osloboditi te političke stege. Čini se da, tim da je, je ključ zaista u pravosuđu. Uvijek se vraćamo na, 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 na tu pravosuđu. Ali mi to moramo zagovarati mm. i moramo se... Pa ključ su tri stuva vlasti. Zakon, ovaj, sudstvo izvršanje zakonodavna. Gospodo, hvala vam što ste odvojili vrijeme i učestvovali u našoj večerišnjoj emisiji. Hvala što ste došli. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama. Kako sam kazala na početku, ovo je posljednja emisija plenuma u ovoj sezoni. Vi ostanite uz program Federalne televizije. Želimo vam ugodno i toplo ljeto. Uvijenje.